Moje ime je Aleksa Nikolić, odeljenje 7A. Jelisaveta Srdić, 7A. Nebojša Đačić, odeljenje 7A. Dimitrije Mladenović. Anja Ranković, 7A. Nađa Nestorović, 7A. Ja sam Aleksandar Vuković, odeljenje 8B. Ja sam Luka Miljković, odeljenje isto 8B. Ja sam Vanja Jelovac. Ja sam Mina Dabović. I mi smo iz 8B. Ja sam Vuk Ljubišić, idem u 8B. Nikolina Nedeljković, 8B. U kom srpskom gradu se nalazi muzej voštanih figura otvoren 2008. godine? Novi Sad. Iskreno ne znam, ali ajmo nešto šta mislimo. Ne bi mogo to da bude uopšte. Beograd? Pa ne bih rekao da je Beograd, čim pitaj. Niš. Novom Sadu. Jagodina. Okej, Jagodina. Ko je komponovao operu Čarobna frula? Ne znamo. Dalje. Ne znam. Nešto drugo. Opet. Ja možda da ori njegu. Mozart? Mozart, okay. Koje godine je Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu za književnost koja mu je uručena u Stokholmu? Konačni odgovor 1972. Ajde, nek bude 1967. Idemo dalje. To mislim da 1970 neke. 1976. 1956. 1961. Na koju evropsku državu se odnose pojmovi? Čokolada, sir, sat i banka. Švajcarska. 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 Koje godine je osnovana društvena mreža Instagram? 2006. Ja ne znam. 2006. 2012. Pa ne pišem na Instagramu kad je osnovana. 2003. Pa to je jedan jedin. 2011. 2011. Pecanje i kuvanje se, osim ljudskih aktivnosti, pojavljuju i kao pojmovi u jednom sportu. O kom sportu je reč? Ne znam, dajem. Ribolov, ajde. Ribolov. Odbojka. Odbojka. Aha, podbojka. Odbojci. Samo jedna vrsta sisara ima sposobnost da leti. Koja je to vrsta? Dalje. Ne znam, proskočit ćemo. Koji sisar može da leti? Slepi miš. Slepi miš. Slepi miš. Da. Slepi miš. Navedite tačan datum početka rada matematičke gimnazije. 17. august 1966. A, to je bilo... Sad je bila 1966, ali... Sad je bila 1966. godišnjica, inače počela je 1966. Ali treba i datum. A datum? 11. april. 21. septembar 1964. 19. septembar 1956 godina, samo da izračunam. 66. 19. septembar 1966. Kako se zove vlasnik i najbolji prijatelj psa Snoopija? Charlie Brown. Da. Charlie. Pa mislimo Charlie. Charlie Brown. Charlie Brown. Pa ono je Charlie Brown, ono. Jesi. Charlie Brown. Kako se zove naprava koja se koristi u hemijskim laboratorijama, a služi za ventilaciju prilikom rada sa toksičnim gasovima? Digestor. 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 Kako to onaj? Digestor. Da, digestor. Sad i digestor je ono... To je. Koji razlomak ima istu vrednost kao 0,375? 3/8, da, 3 osmine. 3 osmine. 3 osmine. I onda... 3 osmine. 3/8. 3 osmine. Kako se naziva naprava za merenje jačine zemljotresa? Ajmo dalje, ne znam stvarno. Anemometar. Dalje. Ne znam, praskočit ćemo. Seizmograf. Seizmograf, valjda. Koja se strana reč koristi za unutrašnju uređenost prostorije? Dekoracija. Dalje. Enterijer. Enterijer.
Enterijer. Koliko puta su vaterpolisti Srbije osvajali zlato na olimpijskim igrama? Tako da bih rekao 3 puta. 4. 6, 7. 7. Izračunaj, 4 puta 7, koliko to gledi? 7. 3 ili 4? 3. 2 puta? 2. Šta je po zanimanju zaštitni znak Negro bombona? Proizvođač slatkiša. Odčar. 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 Oni, za odžak je, kako se to zove? Odčar. Odčar.